U cilju pomoći deci koja nemaju najadekvatnije uslove za život, detinjstvo i školovanje, kompanija ASA Eko poziva vas da uzmete učešće u humanitarnoj akciji kompanije ASA i Centra za socijalni rad opštine Žagubica. Akcija će trajati do 15. decembra tekuće godine. Ukoliko se vaši mališani više ne igraju sa određenim igračkama, lutkicama i ostalim stvarima ili ih jednostavno više ne koriste, nemojte ih bacati. Predajte igračke, školski pribor i rančeve, sportske rekvizite, lopte i knjige kako bi obradovali decu koje je pomoć najpotrebnija. Na blagajni kompanije ASA Eko u Žagubici, ulica Kralja Milana 28, postavljena je kutija gdje ćete moći da odlažete polovne stvari. Prikupljene polovne igračke i ostali materijal kompanija ASA će u saradnji sa Centrom za socijalni rad podeliti u prednovogodišnjem periodu deci socijalno ugroženih porodica. Kompanija ASA, vaš servis za budućnost.